Avgustovski puč je bio neuspeli pokušaj državnog udara od 19. do 21. avgusta 1991. godine sa ciljem preuzimanja kontrole nad zemljom od predsjednika Mihajla Gorbačova. Većina sajtova objašnjava loš avgustovski puč jer je istina da iza cijelog avgustovskog puča stajao KGB. Komitet državne bezbednosti ili KGB bilo je ime glavne sovjetske službe bezbednosti i obaveštene službe, čije su nam radnje i operacije potpuno nepoznate. KGB se može uporediti sa američkom centralnom obaveštenom agencijom ili tiga CIA-om. Bivši šef KGB-a je sadašnji predsjednik Rusije Vladimir Vladimirović Putin. KGB i danas funkcioniše i naziva se Ruska obaveštena služba. Bilo je poznato da je KGB odgovarao samo komunističkoj partiji Sovjetskog saveza koja se protivila programu Gorbačovljevih reformi. Jedini protivnici pučista bile su građanske grupe otpora. Puč je propao posle samo dva dana uz povratak Gorbačova na vlast. Smatra se da je imao ključnu ulogu u dezintegraciji Sovjetskog saveza i komunističke partije Sovjetskog saveza.